أرحام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أرحام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد المحرمات مؤقتا skupine koje su privremeno zabranjene za brak. Govorili smo prethodno o skupinama koje su trajno zabranjene za brak, bile po krvi ili po tazbinstvu ili po mlijeku. Pa ćemo danas govoriti o skupinama koje su privremeno zabranjene za brak i pokušat ćemo završiti to poglavlje, odnosno nabrajanje tih skupina. Prvo, uhtu zauđe, svastika, sestra od supruge. Nije dozvoljeno čovjeku, po konsensusu islamskih učenjaka, da spoji dvije sestre u isto vrijeme. Da mu znači dvije sestre budu supruge u isto vrijeme. Osim ako jedna od njih preseli ili je razvede, pa oženi nakon toga njenu sestru, u tome nema nikakve smetnje. I da čovjek oženi sestru svoje supruge, to je preče nego da ženi bilo koju drugu ženu. No, međutim, kod nas je to, jeli, ovaj zločin, nakon koga zločina nema. Psovanje Allaha i psovanje Islama, i to nije zločin. Preko toga se prelazi, to je, a da oženi čovjek svastiku nakon što mu preseli njegova žena, to je zločin, nakon koga nema zločina. Mi pitamo, da li će žena koja je iza brda tamo nekakva, ljepše postupati prema toj djeci ili će tetka? Stvar jasna ko dan. Ne treba nikakvo pojašnjenje. Kako god da bilo i šta god da se dešavalo, to su sestre, to su djeca njene šta? Sestre, je li tako? Pa nema smetnje, nema sumnje da je tu preče da bude, no međutim čovjek koji dozvoli se oženi, znači odakle želi. A kod nas mu je bolje da to ne čini, jer protekvir će, je li tako? Izići će iz mileta. Ako to učini, neće više biti ovaj musliman, ani bošnjak pod razum. Ani bošnjak pod razum. Čovjek koji je dozvolio dakle da oženi jednu pa drugu i da je u tome ikakve smetnje bilo, ne bi to učinio Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Je tako? Udao je za Osmana radijallahu ta'ala anhu, svoju kćerku Rukaju, pa kada je Rukaja preselila, udao je za njega, Umu Kulzum, svoju drugu kćerku. I od toga nema razilaženja među islamskim učenjacima i to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Pa da je u tome bilo kakve smetnje, ne bi to radio onaj koji je najbolje poznavao islam i koji je najbolje poznavao stvoritelja tebareke ve teala i koji je najbolje u praksi sproveo ovaj Allahu vjeru, odnosno njegove naredbe, općenito i od ljudi i od poslanika. To je najpotpunije uradio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa je zbog toga nazvan Zunurrejni, onaj koji je imao dva svjetla. Neki kažu nije zbog toga, nazvan je Zunurrejni zato što je učio Kur'an po noći i klanjao noći namaz. Pa kažu, Kur'an je svjetlo i noći namaz je svjetlo. Pa je zbog toga nazvan da ima šta? Dva svjetla. Neki kažu da nazva dva svjetla zato što ima dvije kćerke poslanika i nije, ovu odliku nema niko od ljudi na zemlji.
nikada nije zabilježeno u istoriji čovječanstva da je čovjek oženio dvije kćerke jednog poslanika. To je Osman radijallahu anhu otišao sa tom odlikom i nikoga nikada stigao nije, a naravno nikoga nikada neće ni stići, jeli, zato što više nije čeka poslanik. Radijallahu ta'ala anhu arda. Kaže uzvišeni Allah tebarake ve teala kada je spominjao grupe koje je zabranjeno za brak, wa en tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf, i da spojite dvije sestre osim onoga što je prethodilo, znači što je prije bilo, prije jeli toga. Ima predaja kod Buharije i kod Muslima da je Umu Habibe bintu Ebi Sufjan kazala Allahu poslaniče, kaže o ženi moju sestru bintu Ebi Sufjan, pa kaže poslanik sa osam, evo tuhibine zalik, voliš li ti? Jel ti voljela da je oženim? Ona kaže šta Umu Habibe, kaže o ženi moju šta? Sestru, Allahu poslaniče, rođenu sestru. Pa kaže, bel ti voljela da je oženim tvoju sestru? Pa kaže Allahu poslaniče, kaže, lestu leke, bi muhlije, kaže, ja onako nisam tebi jedina. Jel tako nisam? A kaže, najviše volim da u hajru i u dobru učestvuje šta? Moja sestra. Pa kako volim sebi dobro, tako volim da i moja sestra bude majka vjernika i da bude tvoja žena na dunjaluku i na ahiretu. Pa je rekao Rasulullah sallallahu alaihi wa sallame, kaže, inne zalike la yahillu li, to meni nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno poslaniku, sam, pa nije nikome nakon njega dozvoljeno što da spoji dvije, da spoji dvije sestre. Jer to je kidanje rodbinski vez. Znači vi znate ljubomora koja se pojavljuje među ženama, jeli, ne, ako ne znate onda ste čuli, je li tako? Čuli ste što se dešava i da ta ljubomora kida ovaj veze, a najgore što se može prekinuti jeste rodbinska veza. I nema razlike da su sestre rođene ili narođene. Kakve god da su bile dvije sestre narođene od oca ili od majke, nije bitno, ali u redu, različit otac ili razlika, različita majka, ne mogu se spojiti dvije sestre ni pod razno. To je strogo zabranjeno i to je haram. Razilaze se šta ako su dvije sestre ropkinje, pa da ima dvije ropkinje, a one sestre. Ili ima jednu ženu, ima ženu, i zarobi se njena sestra u ratu i dođe njemu kao šta? Ropkinja. Tu se razilaze. No, međutim, džumhur, ashaba i oni koji dolaze nakon toga kažu ne može. Jer je zabranjeno o entejmau bejnel uhtein, i da spojite dvije sestre. Ja bilo da su one slobodne, ja da su ropkinje, nema veze, zabranjeno je da se spoje dvije sestre i to je odabrano mišljenje, ovaj, jer kako ta ljubomora postoji kod slobodnih žena, postoji šta i kod ropkinja. Tako da bi bilo o tome bilo bi o tome jeli, ovaj, kidanje rodinskih veza. Čovjek ima ženu i pored toga oženi njenu sestru. I pored toga oženi njenu sestru. Šta je sa brakom prvim i drugim? Prvi brak sa njegovom prvom ženom je ispravan i taj drugi brak ne utječe na ispravnost prvog. Nego je drugi brak fasid, neispravan, pokvaren, u osnovi nije bio. Iako je imao kontakt kakav sa njom, onda je to bio nemoral. Onda se radi o nemoral. To je nemoral i to je haram i dužan je da ovaj, da se među njima, neću kazati da se prekine bračna veza, jer nije ni uspostavljena, jer nije bila validna. Ali mora se, znači, razdvojiti, moraju se njih dvoje razdvojiti i ne mogu živjeti zajednički. Osim, ovaj, ako bude kao što smo kazali da razvede ili da ima dvije, recimo, da ima dvije ropkinje, znači, ne smije imati sa njima kontakt dok jednu ne proda ili ne proslijedi je dalje, znači ne može zadržati u isto vrijeme. Ili oženi, kao što je udaje u stvari, kao što je Ibn Omar udao svoju ropkinju Rumejicu za Nafiju, a bila mu je najdrža. Međutim, kada je čuo ajet len teralul birra hatta tumtikum ima tuhibbun, nećete dostići dobročinstvo dok ne budete udjeljivali od onoga što najviše volite, kaže, meni najdrža ropkinja Rumejica. I kaže, zato će na Allahom put osloboditi, udati je za svoga štićenika. Mogao ja ću nju udati, ali tamo negdje daleko da je nikad više ne vidim. A ne, nego kaže, udat ću je za svoga štićenika i ona ostaje tu u porodici, no međutim biva njemu šta? Strankinja, jel tako? Radi Allahu ta'ala, anhu.
kada bi dvije sestre oženio u isto vrijeme jednim ugovorom. Jednim ugovorom oženi dvije sestre. Tada je ugovor pokvaren. Ne vredi ni jedna mu nije žena. Jer ne možemo kazati da jedna ima odliku na drugom. No međutim, ako je jedna prethodila, onda ona koja je prethodila, šta ima? Prednost. Njena bračna veza biva ispravna, a druge biva neispravna. Tako. No međutim, ako je brak u isto vrijeme, onda kažemo šta, poništavamo i brak i jedne i druge, nemaš ni jedne žene, nego možeš uzeti samo jednu od dvije. Ne mogu se, znači, dvije sestre uzeti u isto vrijeme. Ako čovjek primi islam, a ima dvije sestre uzeo u džahilijetu, a živio musliman titinim životom, Tit se kleo i u Titu vjerovao. I u tom momentu oženio dvije sestre, u tom svome za džahilijetu, je li tako? A taj titin džahilijet, on je gori od Ebu Džehlovu. I imao dvije sestre, kažemo mu, odaberi sebi jednu, a drugu moraš razvesti. Da tako? Nakon što čovjek uđe u islam i zanimaju ga propisi, kažu šta je sa mojim brakovima, kažemo, odaberi sebi jednu od dvije žene koju želiš, a drugu moraš razvesti, jer ne možeš u isto vrijeme držati dvije. I zato navodi se u hadisku ima, koji je daiv, ili žima Tirmizi i Ibn Mađe i drugi, od Feruza, Dejlemija, da je imao dvije sestre. Kaže Allah poslaniče, ja sam primio islam, kaže, imao sam dvije sestre, još izači džahilijeta, pa mu je rekao poslanik, sam odaberi jednu. Hadis iako je daif, onama je složan da se radi po njemu zbog riječi u entežma u benelu htejni i da spojite šta dvije sestre. Tako ponekad hadis vraću može biti daif, međutim ulema zbog opći šerijetskih pravila ili ovaj ciljeva šerijeta, znači ukazuje ili uzima, znači taj hadis kao validan i priznaju, znači rad po njemu. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ihtar ejjuhuma šit, kaže, odaberi sebi koju želiš. To je prva skupina koja? Svastika. Prva skupina je svastika. To je A ili 1. Kako hoće da sebi numerišete. B ili 2. A druga skupina, znači, koja je zabranjena, kako? Privremeno. Govorimo, znači, braći, o privremenim zabranama, jer ovdje smo kazali da je svastika zabranjena samo u slučaju dok čovjek drži šta, njenu sestru, znači, kao suprugu. Drugo je tetka žene, bilo da je sa očeve ili sa majkine strane. Amme ili hale, u arapskom jeziku, to su, kod nas moraš pojašnjavati kakva je tetka. Ima li naziv posebe? Nema, jel da? Tetka sa očeve i majkine, ne znam, ja ne znam da ima ovaj. Uglavnom, kod Arapa je to amme sa očeve, a hale sa majkine strane. Znači, one su zabranjene, jer je došlo od iz koga bliže i Buhari Muslim da je poslanik, ali sam rekao, neće se spojiti žena i njena tetka s očeve i njena ili njena tetka sa majčine strane. I kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, kako bilježe Buhari i Muslim, zabranio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se oženi žena i njena tetka s jedne ili s druge strane. I ovo je konsensus, braće, učenjaka od onih od kojih se jeli uzima. Od učenjaka od kojih se jeli uzima da je zabranjeno čovjeku da spoji ženu ili njenu tetku s jedne ili s druge strane. I svejedno bila ta tetka istinska tetka ili bila, ne znam kako da kažem, simbolična tetka. A, na primjer, da je to sestra od djeda ili sestra očevog djeda. Sestra od djeda je isto tetka, ali je šta, ona daljna tetka, u redu. Kao što je šta? Kao što je djed otac, ali je daljni otac. Otebatu milete Abai Ibrahime u Ishaka o Jakubu. Je li tako? Slijedio sam milet mojih očeva Ibrahima, Ishaka i Jakuba. Je li tako? Je li Ibrahim njegov otac, Jusfo? Nije otac taj prvi, nego je otac daljni, ali se znači on je u toj uzlaznoj šta? Lozi pa se tretira kao otac. Jer je on bio razlogom dolaska, je li, njegovog oca, ovaj njegovog oca. Pa su njih četverica, je li, svi poslanici. Salavatu rabbi wa salamu alaihim. Ili da je sestra od nene, ili da je sestra od djedovog oca, ili da je sestra od nene, ili od majkine nene, sestra od majkine nene, u redu. To je sve sa strane, dolazi, znači, kao tetka. U redu, pa nema, ne mora biti, znači, samo tetka
od majke sestra, nego od majkine majke sestra je opet šta? Tetka. I majkina sestra, znači biva njoj isto tako tetka koja je, znači, zabranjena, jeli, hadisu. Kako god da bilo, i koliko god ta uzla založila da išla, koliko je ima, znači sve su one zabranjene. Isto tako ovdje nema razlike, braću, jeli po krvi ili po mlijeku. Sve što je po krvi, isto i po mlijeku, znači nema nikakve razlike. Ako oženi tetku, tetka mora ići kući. Kad tako, ne može tetka ostati sa njim u braku, nego ostaje ta koja je bila prva. Ili ako ženi tetku prvo, ne može oženiti nakon toga, znači, njenu sestrišu, tako, nego mora sačkati. Znači, ili razvod, ili smrt, ili, znači, ne može isto vrijeme držati. Subhanallah, kako je, braću, šerijat Allahu azzawajalemu, kako je uzvišen Allah objavio ovaj ljudima da budu ponosni. Wallahi, kada bi kafir, čovjek koji ne vjeruje u Allaha i u poslanika i u sudnji dan, kada bi živio po islamu, bio bi ponosan na dunjaluku. Čovjek ne vjeruje ni u Allaha ni u poslanika, bio bi ponosan na dunjaluku. Ahiret je drugo, ostavite ahiret. Na ahiretu zna se šta i kako je, u redu. Ali na dunjaluku živeću kao musliman po islamskim propisima, a ne vjerujem Allaha i u poslanika. Kaže mu, bit ćeš ponosan. U smislu da ćeš osjećati da si čovjek. Jel u redu? A to što ne vjeruješ tvoj kufr i tvoje nevjerstvo na sudnjem danu, zna se znači gdje je tvoj završetak, to bez sumnje, no međutim, ovdje bi čovjek osjećao taj ponos. Ne činiš nikome zulum, ne činiš nikome nepravdu i znači ne razdvajaš između onih između kojih ne smiješ razdvojiti. Pa je to kidba, jer ovdje ćeš, ona kida vezu sa svojom tetkom. No međutim, šta je još gore od toga? Kida njena majka sa svojom sestrom. Jel u redu? Jer ne može, znači, ova djevojka, ova je ljubomorna, je li tako? Želio smo i ona je ljubomorna, znači tu se pokidalo. Sa kim će stati majka? Sa svojom čerkom, naravno, protiv sestre. I eto, znači, belaja, šta? Eto, belaja u... I onda, eto, problema, neni, je li tako? Njena sad mora se čiči, ona stanu stati. Jedne sestre i ove svoje, jedne čerke i svoje unuke, ili će stati na stranu druge čerke? Eto, belaja, eto, problema. Pa svaka traži da majka stane, šta? Na njenu stranu. Ako nisi sa mnom, onda si protiv mene. Je li tako? I eto problema. Ne, šerija to kaže u startu mi to se zaustavlja i ne može, nego ovaj, samo jedna od njih. Jest. C. Ili tri. Žena koja je već u bračnoj vezi. Znači, sigurno najmanje 1 milijardu žena su ti privremeno zabranjene za brak. Najmanje milijarda. Pretpostavljam da nisam pogriješio. Eto, koliko je već ima ovaj milijarda žena. Wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum, i žene koje su već u bračnoj vezi osim one koje posjedujete, odnosno koje su robkinje. Ovo, žene koje su u bračnoj vezi, znači zabranjena vam je svaka žena koja je, zato što žena ne može imati dva muža. Kada se jedne prilike iziš, kažu, dobro, vi muslimani kažete, muškarac može imati 4 žene. A što žena ne mogla imati 4 muškarca? Je li tako? Da budemo pravedni. Da budemo pravda. Da bude pravda. Jeste, tako je. Kažemo, kada čovjek ima 4 žene, zna li se tačno ko je majka i ko je otac? Nema sumnje, to tako. Zna se tačno koja je majka i koja je otac. No međutim, ako ima žena 4 muža, ko je otac? A, dođe dijete, slomit će se, ti kad saspeš 4 različite vrste mlijeka u posudu izmiješaš i kažeš gdje razdvoji sada svakome njegovo mlijeko, to je nemoguće. To tako? Nema, znači to je fesad. Jedan je skoro u Emiratima, braćo, uzeo svog brata, ošišao ga i zakluo ga i tamo iskoma, nema šta mu nije uradio. Budista. Pa su kopali, izišao na ulicu, nakon toga drugi dan sa parolom, protestuje on sam, protestuje na ulici. Ovaj, kaže, hoću da se hitno uhapsi ubica moga brata, jer on krije, lije krokodilske suze za svojim bratom. Ovaj, šta je bilo? Brat ubijen, tamo sam izmasakriran, uglavnom obrijan je on. Kosa mu znači i brada, sve što ima, sve to obrijano.
Šta je bilo? Na kraju ispitivanje, na kraju se ispitalo, javila njegova žena da je on u stvari ubica svoga brata. Što je ubio svoga brata? Zato što kod budista, brat kada se oženi, njegov brat ima pravo u njegovoj ženi. Mahak. Mabate. Jel' tako? Mora i ova dođe i ona se uljepša i oni zajednički budu sjedni, znači ona se uljepša njegovom bratu i onda on iziđe iz kuće. Ovaj, onako, ode šetat po ulici. Ko muha bez glave. A on ostaje sa njenom ženom. Jel' tako? I priroda čovjeka da je ljubomoran, tako? To je priroda u insanu. Oni hoće da glume, kaže, mi nismo ljubomorni. I kad kažeš da si ljubomoran, to je znači pogrda da ne može biti veća. Kaže, a jesi ljubomoran ti to možda? Da nisi možda ljubomoran? Ma jesam ljubomoran, ja sam bomba ljubomore. Jel, eksplodirat ću. Kako ne bi bio ljubomoran svoju ženu? Nisam ljubomoran da je drugi gleda, da je drugi sa njom pleše, da je dodiruje i da je on pretura. Kako nisam ljubomoran? Svako je ljubomoran, samo glumi, braćo, i laže. Da budem otvoren. Taj ko kaže nije on glumi, on sam se bori protiv sebe. I ne pokazuje to. A u njegovoj duši je rat. Ovdje je rat, se vode bitke. Samo što mi to ne vidimo. Zato što je Allah tebe stvorio tako. Pa je ovaj nije mogao to trpiti više nego uzme brata i obrije ga i sada s tim treba, s tom kosom i bradom, da ide tamo u svoju negdje tamo matičnu zemlju, jel, kod onog čika bude, da mu on nešto tamo, ne znam šta da mu uradi, da mu prouči nešto uglavnom, da ovaj ne može u džennet, ne može u raj. Jer ako mu donese neko njegovu kosu i bradu, ne može u raj. I on je došao, on je izlazio po ulici, plakao, vrištao i tako, i smirio se jedno vrijeme, i sada treba krenuti na put, treba on putovati nazad tamo, gdje već ide, ne znam gdje je bio iz Kine, odakle je bio, nije bitno. Ovaj, i treba da putuje nazad i žena javi, ova žena, ova javi njegova, kaže, on je ubica. Kaže, kako znaš da je ubica? Kaže, sačekajte ga na aerodromu i kaže, vidjet ćete, nosi vazu sa sobom, a u vazi je kosa, ovaj, od ovoga, ima u vazi kosu. I oni kad su ga, znači, uhvatili ga na aerodromu, znači, onda je on priznao šta i kako. Znači, to je ta mudrost šerijata. Mudrost šerijata. Pa ne može, znači, čovjek oženiti ženu drugog čovjeka, ona mu je zabranjena dok je u njegovom posjedu. Osim ako, kako kaže uzvišeni Allah, osim ako je robkinja. Osim ako je robkinja. I to ako je robkinja, mora ovaj sačekati da se očisti, znači, njena maternica jedan mjesec dana da se dokaže, znači da nije šta trudna. Kaže Ebu Sejd el-Hudri da je poslanik sa Allahom poslao vojsku pa za dan Huneyna, pa su zarobili neke ropkinje, pa nisu im prilazili, jer su ni bojali se, ustručavali sa ashabi, ne znaju što su, nisu to naše žene, to su tuđe žene, ali tako? Pa dok uzvišeni Allah zaželi nije objavio muhsanatu minen nisa ila ma melekete imanukom, i žene koje su u bračnim vezama, osim one koje su kao roblje ili zarobljene. Jer one su tada roblje, pa se mora sačekati, znači da da prođe taj idet koji je propisan, i nakon toga kaže Ibn Abbas, dozvoljene su svak, kaže, kontakt sa svakom ženom koja je u bračnoj vezi je haram, osim, ili je zinaluk, nemoral, osim sa onom koja je zarobljena kao robkinja. I tako bilježi Ibn Džarir u svome tefsiru sa vjerodostojnim lancem prenosilac. I slično se navodi Ibn Mes'uda, prenosi od njega Ibrahima Nahaja i Ibn Mes'uda. Samo što je rivajet Ibrahima Nahaja od Ibn Mes'uda prekinut kod jednog dijela hadijskih stručnjaka. Znači, Ibrahim Nahaj nije čuo od Ibn Mes'uda direktno, pa ne znamo koja je ta veza između njih dvojice. A možda će neko kazati, dobro, kako je to dozvoljeno? Jer to nije žena tuđeg čovjeka. Kaže mu, to je plijen. Zarobljena je tu i ta žena je sada problematična. Njen suprug je preselio, ubijen je, ne znam, brat je bio, tako, ratovi se vodili. Protjeran, otišao. Šta će s tom ženom biti? Znači, ona mora ostati pa da čini nemoral, ili može biti, znači, ima, znači,
je li svoga vlasnika, kao supruga, ima prava kod njega sva i živi dalje častim životom. Za razliku od toga kada uzimaju muslimanku, djevojčicu muslimansku od 9 godina i onda je prodaju među sobom za dolar. I tako kruži među, znači, paganima za dolar i na kraju možda završi negdje ubijena ili zaklana. To je ono što islam ne dozvoljava. Protiv islam bori. Islam se bori protiv nereda na zemlji. A oni hoće da prestane uporno da islam pravi nered. Islam nikad nije pravio nered. Islam se bori protiv nereda. Islam poslanik je zabranio ubijanje staraca i djece i žena. Ko danas najviše gine? Na. U ratovima, starci i žene. I najmanje vojske pogine. A najviše pogine civila. A to je islam strogo zabranio. I to je, to je abeceda islama koju zna, koju znaju i oni. Kamoli da ne znaju muslimani. Isto tako propis je ako se žena primi islama, udala, bila udata za nemuslimana. La hunna hilun lahum wa lahum yahilun lahum. La hunna hilun lahum wa lahum yahilun lahum. Nisu one njima halal, nisu one njima ženama halal. Znači nevjernici ne mogu ženiti muslimana. Pa je ovdje, znači, isti propis. Dalje, četvrto, ili D. Žena koja je 3 puta puštena, sve dok se ne uda za drugog čovjeka ispravnim šerijatskim brakom, potom je on razveden. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Fa in talaqaha فلا جناح عليهما ان يتراجعا ان ظنا ان يقيما حدود الله. Pa ako je razvede 3. put, jel? Ovaj prvi, 3. put, prvi suprug. Nema pravo da je ženi dok se ne uda za drugog čovjeka. Pa ako je pusti, ovaj drugi, nema smetnje da se vrate nazad jedno drugom, ako će uspostaviti Allahove granice. I ovome ćemo govoriti kad dođemo u propisima talaka. Znači u istom poglavlju, znači gdje govorimo o nikjahu, govorit ćemo o talaku i govorit ćemo o ome, znači propisu malo opširniji. 5. ili E. Mušrike, el mušrike tu hatta tuslim. Žena koja je mnogoboškinja dok ne primi islam. Vola tenkihul mušrikati hatta ju'min. Wala amatu mu'minatun khayrun min mushrikatin walau a'jabatkum. I mušrikinje dok ne prime islam, zaista je robkinja mu'minka bolja od mušrikinje, tamam bila lijepa. Tamam bila. Koliko god da vam se sviđala, ova sluškinja, znači ili robkinja je bolja od mušrikinje. Wala tumsiku bi'isami al-kawafir. I u braku mnogoboškinje ne zadržavajte. I u braku mnogoboškinje ne zadržavajte. U hadisu Misra ibn Mahrme na Sulhul Hudejbije, kada je došao, kada je objavljeno ovaj ajet, Omer radijallahu anhu je pustio 2 žene mušrikinje. Pustio 2 žene mušrikinje, pa je jedno oženio Muavija ibn Ebi Sufjan, a drugo je oženio Safvan ibn Umeje. Pa je pustio, znači, ženu koja je bila mušrikinja. Došla je, znači, naredba. Subhanallah, i nisu ashabi raspravljali. Došla je zabrana i, znači, isto vrijeme su to u praksu, znači, sproveli. Ovdje jedino što se izuzima od mušrikinja za se žene jesu kitabike. To su židovkinje i kršćanke. I po jednom mišljenju, da su međusike, vatropoklonici, da su oni kitabije. To ima jedno mišljenje kod selefa. No, međutim, ono što je poznato da su kitabije, to su židovi kršćani. Wal muhsanatu min al-mu'minat, wal muhsanatu min al-ladhina utul kitabe min qablikum, idha ataytumuhunne uđurehun. I vama su dozvoljene čestite vjernice i čestite žene od sledbenika knjige. Ovo je bitno.
i čestite žene od sledbenika knjige. I čest, znači, pazite dobro šta pričam. I čestite žene od sledbenika knjige. Jer ponekad neko s ovih predavanja prenosi riječi, spava pola predavanja, ili se igra sa djetetom, ili se okreće lijevo desno i onda prenosi šta sam ja kazao. I onda to prenese u potpuno pogrešnoj formi. Znači, ja govorim jasno, skromnim bosanskim jezikom. Može ga razumjeti svako. I zato molim vas, znači, da dobro pazite ono što se govori, pa ako ne znaš kazati, hajmo razvati brata pa pitati šta je on mislio i šta je kazao, a ja ne znam šta je rekao. Ili nisam dobro razumio, nisam siguran da sam zapamtio. Ali da se prenosi samo tek tako, pa onda ja moram izbijati nekome šube, to nije ispravno, braću. Ili dobro slušaj, ili gledaš na moj prenos. Ništa. Kaži, pita, imaš tamo broj moj za svaku, znaju ga službe, znate ga i vi, pa nazovite i pitaj. Jeste. Ne radi se to o mene, nego bilo kome odaje. Jer, braće, osnova je da čovjek kada nešto prenese u nekome, da može napraviti. Ja sjedim u halki i kažem, ne može se jesti pileće meso koje je zaklano na zapadu. I čovjek shvati da sam je rekao, može se jesti pileće meso koje je zaklano. I ide nakon toga i priča, kaže, šeh je rekao kako se može jesti pileće na zapadu. Ja ne znam više onu negaciju da je ponovi 10 puta. Znači, mora se paziti i slušati. Jedne prilike, Ebu Hurere je bio u halki, sjedio. Poslanik sam sjedi i kaže, kaže, suje vjere je u 3 stvari. U kući, i u konju, i u ženi. Kad je to čula Ajša, kaže, Allah se smilo Ebu Hurere, Ebu Hurere nije čuo hadis. Kaže, poslanik je rekao, kažu Židovi, pa Ebu Hurere tad ušao. Pa je rekao da je sujevrije u 3 stvari, pa između toga spomenuo šta? Ženu i kuću i ovoga konja. A on nije čuo, prvo kažu Židovi. Prvi dio hadisa nije čuo. Vi budite kao Ebu Hurere. A nemojte u tom slučaju. Jel u redu? Dobro. Sad smo kazali. Znači, čestite kršćanke. Znači, čestite. Ovo česte, ono je ovako lahko na jeziku, ali u stvarnosti bojim se da insan mora prevrnut dunjaluka i dunjaluka, jeli da ispuni ovaj šart. Ne kažemo da nema, ima čestiti žena kršćanki, znači koje su čestite moralne žene, bez obzira što je njena vjera, znači u tom koncu neispravna. No, međutim, nema sumnje da danas ono što kršćanski svijet zagovara, da je to samo fesad i nered. Kada su u pitanju, ovi odnosi, znači, i kvarenje, omladine, i ono što nam se daje kao ustupak. Pa je ovo dokaz da ne ulaze kitabike u... Zato što su kitabije nama bliži od ostale. Kitabije, oni ako su mušici s jedne strane, no međutim, osnova njihove vjere je nebeska religija. I oni su nama bliži. Ule teđidenne akarbehume vodeten li ledine amenu ledine kalu inna nasara. I naćete najbliži ljudima da su oni vjernice, oni koji kažu mi smo kršćani. Zalike bjenne minum kisisine u ruhbanen, a ne umlaje stekbinun, zato što njima među njima ima svećenika i monaha i oni se ne ohole. U ida sami u ma unzile ila rasuli tara e'junahum tefijadu mine dem'a. A kada čuju šta je objavljeno poslaniku, vidiš kako niz njihove oči suze, niz njihova lica suze cure. Oči im pune suza. Jer, znači, to su ljudi koji povjeruju. To su odnose, znači, one koji povjeruju, ti su najbliži vjernicima koji povjeruju poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ono što mu se objavljuje. Prenosi Šabi, kažu da su jedan od šesterice koji se zovu Ashabu Šura, da su bili da je oženio židovkinju. A Ashabu Šura, to su bila šesterica poznati,
ashaba Osman i Ali, i to je bio Talha i Ubejdillah, i to je bio Zubair i Abdillah, i Abdurrahman i Ubnauf, i Sad i Nebi Vakas. Ova šesterica su šta? Ashabu Šura. Jest. Od Džabira radi Allah, ono se prenosi da je upitan o braku sa židovkijom kršćankom, pa je rekao, kaže, mi smo njih ženili u vrijeme Sada ibn Abi Waqqasa u Kufi, nismo mogli, gotovo da nismo mogli naći muslimanki. Pa kad smo se vratili, onda smo ih razveli, a njima nije dozvoljeno da nasljeđuju muslimane, a mi njih možemo ženiti. A naše žene su njima haram. Ne mogu, znači, oni ženiti naše žene. Mi možemo njihove žene. To je, braćo, kršćani noženi muslimanku. Je li tako? Ta muslimanka, ona prati muža. Kršćanin je gazda u kući. Kršćanin. Muž je, suprug je gazda u kući. Bar bi tako trebalo da bude, jel u redu? To bi tako trebalo da bude. I nakon toga, naravno, da će žena šta slijediti? Supruga. Malo, pomalo, korak po korak, korak po korak, pa će, znači, njena mahrama i džilbab sve završiti negdje u kanti. A ona će dalje biti, znači, kao i on. Kao što čovjek koji je muškar dozvoljeno da oženi kršćanku ili židovkinju, zato što bi ona trebala da slijedi šta? Njega. Zato što ona slijedi njega. Jesi. I koliko bi braće žena primilo kršćanki islam da je muškarac kako treba? A međutim, nema vlaha do Turčina. Nema vlaha do Turčina. Žena dovodi svoju kćerku kršćanka. Ona je supruga muslimana. Registrovan je gore u Banja Luci, u Cipsu da je musliman. Ima ličnu kartu muslimana. I dovodi kćerku, kaže, molim te, kaže, kod jedne naše sestre, kod njene kćerke, kaže, neka je nauči, kaže, Fatihu. I ovo djeto naučila je Fatihu, ova je njoj nekakve poklone nakon toga šalje kao zahvalu što ona naučila. Ona kršćanka. Babe nigdje na mapi nema. Ne pojavljuje se nije. Ti da si musliman kako treba, kaže, anu, kaže ta žena, kaže, pričala sa tom sestrom, kaže, ovaj, pa kaže, ja kad pogledam, kaže, vašu vjerku, to je nešto idealno, to je nešto, kaže, što duša čovjeka čezne za tim i da to, pa kaže, dobro živa bila, što ti ne primiš, kaže, pa ja dalje ostajem katolik, ja dalje ostajem Hrvatica ako primim islam. Pa ostane Hrvatica, ali budi muslimanka. Nije problem kakav pasoš nosiš. A možda, ovaj, imaš pasoš, nije problem šta si po nacionalnosti, bitno je šta si po vjeru ispovijesti, je li tako? Pa čovjek može biti Šved ili Njemaca da je šta? Musliman, vallahi, nećeš ti, Muhammed ibn Abdillah, koji živiš pored Čabe, nikakve prednosti imati to što je bio u Mekki i što je bio pored Čabe, ako nisi bio kako treba. No, odnosno, onda gore, nevjernika koji je primio islam i koji je Allah postao pokoran, može imati veći deređe od tebe. Kaže mu Vajl da je Huzejfe oženio židovkinju, pa je to javio Omeru, pa Omer rekao razvedi je. Kaže, a što Omer, je li mi haram? Kaže Omer, delo, kaže, nije, kaže, nego ja se bojim da ne budete uzimali njihove žene koje su nemoralne. Niste se držali čega? Od muhsana, čedne. Niste se držali uvjeta. A braćo, kada ima nekad u šerijetu, kada ima uvjet i znaš da se ljudi neće držati uvjeta, moraš mu kazati, ne može. Kažeš mu, na primjer, dozvoljeno ti je uz tri uvjeta. I znaš da se on ne drži drugog uvjeta, odmah moraš kazati zabranjeno ti. Ima neka ješ dozvoljeno, kaže, ja rabbi, alhamdulillah, ja rabbi, a još, hajde da te poljubim u glavu. Allah te nagradio. I onda nakon toga, ti kad mu pričaš šartovi, on gleda lijevo, desno, njega šartovi ne zanimaju. On, kakvi šartovi? Ti si mi rekao da je dozvoljeno i završeno. Nego odmah mu kažeš zabranjeno ti. Odmah mu kažeš zabranjeno ti. Ako se znaš da će ne zdržati čega? Šartova. Muzika je dozvoljena u 10 šartova. Kažu, neki muzika je dozvoljena šta u 10 šartova. Što je neispravno, bez sumnje ikakve. Nije dozvoljena u 1000 šartova. 1000 šartova da priheftaš, nije dozvoljena muzika nikako. No, međutim, hajmo uzeti to da je muzika dozvoljena 10 šartova. Ima tamo šartovi su navedeni. Ko se drži ti šartova? Ti koji slušaju muziku, ko se drži ti šartova? Kakvi šartovi? On je, muzika je dozvoljena. I od muzike 90 i nešto tamo posto je sve, znači, fesad i nered, ispominjanje žena, ispominjanje vina, ispominjanje noći, ispominjanje ovoga, ispominjanje fesada, čovjeka pokvari, je li tako, iz temelja. Niko se ne drži ti šartova, nego, znači, ljudi to
Tako da odmah, ako ti zastupaš da je to dozvoljeno, što je opet pogrešno, trebaš kazne, zabranjeno. Pa ako vidiš čovjeka da je onako vjernik, dobar, da voli da udovolji Allahu i poslaniku, i smatraš da je to ispravno i želiš mu to kazati, onda mu ja samo to kažeš dozvoljeno, šartove, i to je za tebe, ne za druge. Jer drugi se neće držati čega. Šartove nego otiče u haram. I onda ispadne, ne, to je pogrešno. To je pogrešno. Znači, nije Omeru izgledalo da su ispunili šartove. Osman radijallahu anhu se navodi u jednoj daif predaji koju bliže Imam el-Bejheqi, da je on oženio kćerku el-Farafisa, el-Kelbije, da je bila kršćanka, pa je primila islam na njegovim rukama. Znači, da je primila islam, pa je, naravno, jeli, dokaz da može oženiti kršćanku i da je musliman, musliman koji ima ženu koja je kršćanka, dužnost da radi sa njom, znači ne da je prisiljava na silu, ali znači da radi sa njom, da mu to bude primarna zadaća, znači da ju omili islam i da ona primi vjeru. Jedan od Omerovih namjesnika je napisao Omeru, kaže, među nama imaju ljudi koji se zovu Samire, kaže, uče Tevrat i slave subotu, a ne vjeruju u sudnji dan. Kaže, šta misliš o vladao pravovjeni, da li možemo jesti njihovo mjesto? Kaže, oni su kitabije. Znači, možemo jesti šta njihovo mjesto. Pa je čovjek dozvan da jede hranu, znači, o tome smo govorili, tako kad smo govorili o hrana i piće, sjećate se. Znači, govorili smo čega? Pitanju, znači, mjesa kršća. Pa ovdje, kad smo spomenuli da je Omer, znači, osudio Huzejfu radijallahu ta'ala anhu, to nije znači uradio zato što je propis zabranjen, nego zato što je bojao se da ne bi muslimani želi šta? One koje nisu, znači koje nije dozvoljeno da žele. A što se tiče muslimanke, nije dozvoljena kršćanima, ni židovima. A svakako nije dozvoljeno ni budistima, ni ostalim, znači vrstama nemuslimana ili nevjernika. Kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, ولا تنكح المشركات حتى يؤمن ولا أمة مؤمنة خير من مشرك ولا تنكح ولا تنكح المشركات حتى يؤمن ولا تؤمن المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبك نمويته جنتي mušrike, znači sa muslimankama. Rob musliman je bolji od mušrika, taman vam se i dopao. U lajke jed'una ila nar, wallahu jed'u ila l'đenneti wal magfirati bizni. Oni žovu u džahennem, Allah poziva u džennet sa njegovom dozvolom i izonom. I njegovom, jeli, oprstu. La hunna hillun lahum, one nisu njima dozvoljene. Znači nisu one te koji su došle i primile islam, jer kako došle su uradom tehine, i primila islam, nije dozvoljeno da se vrate kome? Mušicima, nevjernicima. I, braćo, Imam Ibn Abdelber u svome dijelu Temhid i Imam el-Kurtubi, muhaddis, nije fesir, nebo muhaddis, u svome dijelu Mufhim, u komentaru Muslimovog Sahija, spominje konsensus učenjaka po ovome pitanju. Konsensus, znači pravnika, spominje po ovom pitanju. Da nije dozvoljeno šta? Ženi? Muslimanki da se uda za nemuslimani. No međutim, ako to uradi, ako to žena muslimanka uradi, uda se za nemuslimana, samo zbog tog postupka ne izlazi iz islama, nije nevjernica. I ovo je greška, znači, kod koje mnogi griješe. Kažeš mu, nije nevjernica, ovolike oči otvori. Kaj, molim, nije nevjernica? Nije nevjernica, šta je problem? Čemu je problem? Udala se, otišla i vjenčala se sa njim i napravila svadbu i bilo na svadbi krmetine i bilo alkohola i bilo svega. Nije nevjernica. Nije nevjernica. To mogu samo govoriti o nikod koji je osnova, znači za svaki slučaj da ga protekfiri, kažem. Tekfirim ga kada je za svaki slučaj. Znači, udala se i muslimanka. Ima namaz, ima post. Muslimanka u osnovi, pokrivena. Čak i da nije pokrivena, nije bitno. Ali drži se, znači, neki spoljašnji, prvenstveno namaza se drži ti spoljašnji stvari i uda se za kršćana, nije tim izišla iz vjere. Jer nema tu, znači, jedino kada bi ohalala taj čin, da kaže, meni je halal kao muslimanki da se udam.
E pita, onda joj kažemo, znadeš li da uzvišeni Allah u Kur'anu kaže da vi niste njima halal i da je konsensus u Leme da je to zabranjeno. Znaš li to? Kaže, nisam čula. E sad si čula. Jel sad halal? Kaže, jeste halal. A onda mu kažemo, sad se sa svoj islam talaknula. Sad se razvela svoj islam i isviše muslimanka. Ako zna propis i pored toga o halali, pazite, dobro braću, dobro slušajte. Zna propis i o halali, tada izlazi iz okvira šta? Taman da nije udala se za kršćanina. Jel u redu? Nikako se nije ona udala, niti on na kraj pamet da se uda, ali kaže to je halal i nema smetnje, pa kažemo, znaš šta kaže Allah u Kur'anu i na šta ukazuje sunnet i na šta ukazuje konsensus, kaže znam, ne, to je halal, izlazi iz vjere, taman da se ne uda za kršćanina. Pa je braćo ponekad, ne ponekad, nego ohalaliti, haram je gore nego ga raditi. Gore je ohalaliti konzumiranje alkohola nego konzumirati. Gore je ohalaliti nemoral nego činite moral. Gore je ohalaliti krađu nego činite nego krasiti. Je li krađa i nemoral i ne znam, konzumiranje opojnih pića, to su sve veliki grijesi. A ohalaliti taj veliki grijeh znači izaći iz okvira islama bez razilaženja među islamskim učenjacima. Osim Allahu dragi za čovjeka koji je došao tamo negdje odrastao na ledini, čuvao ovce, čoban, pa nema, ne zna ništa o islamu, nikoga poučavao nije, pa dođe, porekne nešto, tada mu se pojasni, to je drugo. A u protivnom, znači, ne može se. Pa žena koja to učini zbog tog postupka, samo postupka u redu, ako ima spoljašnost islama pri sebi, nije izišla šta iz okvira islama, nego je postala nemorala i postala je velika griješnica, a nije nevjernica. I dužnost je da se radi i da se ona od njega razvede. To se mora raditi, znači mora se kopati rukama i nogama da se ona šta razvede od njega. Međutim, često se naći muslimanku koja, muslimanka po imenu. Ništa onog islama nema, niti u šta zanima, više je poričeno nego što potvrđuje. Pa ona njen je zločin taj u njenoj vjeri je ostavila namaz i udala se za kršćan. Dok je ostala namaz, niko ništa nije govorio. Kad se udala za kršćanina, sve se diglo na noge. Pa dobro, jeste, to je zlo za kršćana. Ali znate da je to ostaviti namaz, da je zlo 5 puta veće nego što se udala za kršćana. Tako da, taj postupak je zločin, ali ipak ne izvodi iz vjere. Ili 6. Žena koja je nemoralna dok se ne pokaje. Ona je privremeno šta zabranjena za brak, dok se ne pokaje. To je taj period, pa neka se može pokati nakon godinu, 2, 5, 10, nije bitno, ali to je taj period, znači kada biva zabranjena šta za brak. Ezani la jenkihu illa zanijeten. Evo mušrike. Wa zanijetu la jenkihuha illa zanine u mušrik wa hurrime zanike ale mu'minin. Kaže uzvišeni Allah tebareke teala, nemoralan čovjek ne ženi osim nemoralnicu ili mnogoboškinju, a nemoralnicu ne ženi osim mnogobožac ili nemoralnik, to je zabranjeno vjernicima. Ovako kaže uzvišeni Allah tebareke teala u suri En-Nur. Dobro, razilaze se islamski učenjaci. Ovaj ajet koji smo spomenuli, da li je on izišao kao pogrda za nemoral ili za ove ženidbe, pogrda, ili zabrana. Jer u redu. Ima nešto ukazuje na pogrdu, da je to pogrđen i da osudi takve ljude, ili ukazuje jasno na zabranu. Pa većina uleme smatra da je ajet za pogrdu. Da je pogrdu. Jer ako ne bi bio za pogrdu, onda bi bilo dozvoljeno muslimanu. Ovo se spominje u hurrime zalike, ali mu'minin. Zabranjeno je vjernicima. Onda bi bilo dozvoljeno kome? Muslimanima koji su ispod toga na stepenu, da? Je li tako? Onda bi bilo njima to dozvoljeno. To je zabranjeno samo kome? Vjernicima, mu'minima. A bilo dozvoljeno kome? Muslimanima. Jer imamo, znači, stepene, znači, jeli? U tom pogledu. Kažu neki da je ovaj ajet dokinut ajetom o enkihu el ejama minkum o salihine min ibadikum o imaikum. I ženite, udavajte, ne udate. Kažu, ovo je dokinuto prethodno ta zabrana, a i nemoralna žena je šta? Ne udate. No, međutim, ne znamo vrijeme kada je objavljen jedan ajet, a kada je objavljen šta drugi ajet. Pa ne možemo govoriti o
derogaciji. Ne možemo govoriti znači o dokidanju, za dokidanje moramo znati vrijeme jednog ajeta i vrijeme dokinutog i dokidajućeg. Možda u ovom slučaju ovaj dokinuti objavljen poslije dokidajućega. To ne može biti. Dokidajući mora biti znači nakon toga. Je li tako? Došao je čovjek, jedan poslanik, sam kaže, Allah poslanić, kaže, imam ženu, lata ruddu, jede lamis. Ona ne odbija ničiju ruku. Znači, žena koja je pokvarana. Pa kaže, talikha, razvedi je. Kaže, Allah poslanić, kaže, ja ne mogu bez nje. Ne mogu bez nje. Pa kaže, fe emsika. Onda je kaže, zadrži. I kaže Amr ibn Šuajb, prenosio svoga oca od djeda, da je Mersed ibn Ebi Mersed, kaže da je bila žena u Mekki koja je bila pokvarena, zvala se Inaq. Pa je došao Mersed i rekao, Allaho poslaniče, kaže, mogu li oženiti? Pa je rekao poslanik sam, ezani la jenkihu illa zanijeten o mušrike. Proučio mu je ajet. Pa je rekao, nemoj je ženiti. Kaže se da je ovim podom objavljen ovaj ajet. Da je ovim podom objavljen ovaj ajet. I kaže Ebu Hurajra da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kako bilježi Ebu Daud i Hakim i Bejheki sa dobrim lancem prenosilaca, neće ženiti nemoralnik na kojim je izvršena kazna osim sličnu njemu. I to je stav Katade, Ishaka, Ebu Ubejda, Ahmeda i odobrava šehu sami u temi. Znači imamo ovaj dva mišljenja. Da se općenito ne ženi, znači nakon toga. I onda ovo kada se kaže o hurrime zalike ale mu'minin i zabranjeno je to vjernicima. Šta je zabranjeno vjernicima? Taj nemoral ili da žene? Razumijete? Na šta se odnosi taj dio zabranjeno? Zabranjeno im je da budu nemoralni ili da šta? Znači šta je tu zabranjeno? Ženi tu ženu koja je nemoralna? Ili, znači odnosi se, znači ajet je znači došao, no međutim njegovo značenje nije decidno 100%, znači da, pa neka ulema kaže za jedno, a neka kaže za drugo. Pa mora se znači ispuniti dva šarta. Prvo šart je teoba, mora se znači pokajati, a jer uzvišeni Allah kaže etajibu mine zem, kemel na zem belehu, čovjek koji se pokaja od grijeha kao da nema grijeha, tako bilježi imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca. I mora biti jedna hajda ili jednomjesečno pranje, jedan ciklus. Jer je došlo u hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za žene koje su zarobljene u ratu, kaže, nema pravo niko imati odnos sa njima dok se ne očiste jednim mjesečnim ciklusom. Pa imamo ovdje dva šarta. Šart je prvi teoba, a drugi, znači da prođe jedan ciklus i to je to je ispravno mišljenje, da je nakon toga dozvoljeno, samo dozvoljeno. Samo dozvoljeno. A bolje je okrenuti se od toga. Je li tako? Ljepša je bijela stranica papira na kojoj ništa nije pisano, je li tako? Nego na kojoj je nešto neko pisao i crtao, pa onda brisao. Ostane trag. Ti sve obrisao, no međutim, kada je neko dobro, kada se zagledi, mogao bi možda neko slovo i pročitati, je li tako? Pa je ljepša šta? Bijela stranica papira, jeste. A ti ne živiš 30 života, pa da imaš vremena da loviš 5, da ovaj, onako, ala bereket illa, da nekome dadneš, da ih prokockaš, ne. Jedan je život i onda insan treba sebi birat bračnog saputnika. Pa dok kažemo, šta ćemo s tim ženama koje je izbilo takve? Pa dobro, neka ona sebi bira sličnog, a čovjek živio časno, pošteno živio kao mladić, sačuvao sebe nemorala, sačuvao sebe grijeha, u svim fitnetima, moru fitneta, je li tako? Oluje i tornada fitneta koji prolaze kroz muslimanske zemlje, čuvao se svega i prošao kroz oto neogreban i ona na kraju kaže, sad ima ova jedna djevojka se pokajala, jeste buduće, ona je prije toga imala, ima crnu biografiju, garavu iza sebe,
ali ti je u ženi, inšala, ona se je pokajala. Jel to realno, jel to čestito da bude tako? Možete da kazati, jeste, u redu, ako jeste, hajde ovako da pričamo. Hajde drugačije da govorim. Ti imaš kćer koju si odgojio i pojela ti pola živaca tvojih. Odgojio si je i na najljepši način, znači, da je nikada nije dotakla ruka stranca kojoj nije halal. I odgojio da bude čestna i čedna i puštena. I dođe ti musliman koji je pretumbao od Štokholma do Bitolje. Ništa ostavio nije. I kaže, on se je pokajao i on je i hađ obavio i on je u džami i klanja i tako da. Pa, alhamdulillah, fino, Allah prima te objel, tako. Ti si, ako Bog da dženetlija, ako nastaviš na putu islama, ti iš dženetlija. No, međutim, to kad pođe u pitanje mene i moje kćerke, onda si ti za mene ono što si bio prije. Ne mogu nikako da svoju kćerku za tebe, tako? Jer ko meni garantuje da ti se sutra nećeš vratiti istim stopama? Jer ti nisi odgojen mlijekom islama. Nisi odgojen mlijekom islama. Jesi. Šta smo kazali? Ide dobro, žena u redu. Ta žena koja je poživjela, znači, ne mora. A žena koja je u ihramima dok se ne oslobodi ihrama. Žena koja je u ihramima dok se ne oslobodi ihrama. Nije dozvoljeno ženu koja je u ihramima ženiti. Niti ženu koja je, niti muškarac koji je u ihramima da se ženi. U redu. Znači, ko bi otišao da obavi hađ ili umru i dole nešto mu na ovo padne da se oženi. Kaže, hoću da se oženi. Ne može se šta ženiti zato što saudijska vlast ne dozvoljava. Nema šanse, znaš, kako ćeš to ženiti? Idi u Bosnu pa se ženi. Što se ovdje došao? Nije mu dozvoljeno da se ženi zato što ima na sebi šta? Ne bijela plata, nego nije ti ulazak u obrede. A tako i žena koja ima na sebi svoju klasičnu odjeću, koja je njena odjeća kojom je došla, a nije ti ulazak u obrede, ne može se udavati. Ja sam bio dole na hađu jedne godine. Išla sa nama jedna djevojka. I došao je jedan naš brat, Arapon je bio negdje ovdje, hodao u Bogosti, šta je bio, ne znam ja gdje je bio. Uglavnom, on je došao i čuo da to imaju. I prvo dok je ušao, dok nas je zagrlio, kaže, imalo ovdje ko da se ja ženim. I mi smo, pa dobro ima, mi smo ponudili toj ženi, ona je došla sa bratom tu. I odmah on bi to, u istom danu bi on to sve da riješi. U Saudijskoj Arabiji kad se ženiš, prvo moliš godinu. Pa čekaš dvije na odgovor. Pa ti onda u trećoj, u četvrtoj šartove ispunjavaš. Pa tek tamo negdje onda iza se ženiš. U redu. No, međutim, kada je u pitanju Bosanka, hajde ja to samo u danu da je to riješim. Ne može žena u ihramima, ne možeš sudavati. Moraš sačekati prvo slobodi ihrama, nakon toga moraš doći ti u Bosnu. Pa iz Bosne joj platiš kartu sebi njoj, pa je vodiš onda kući svoje. Nije to igračka. Ti doješ, kažeš, nazoveš babu, kažeš, halo, ja bi se ženio, daj ti njoj avionom, pošalji za Minhen, sad je onako je bezvizni režim, ti njoj, a ja ću tebi prebaciti preko konta pare za kartu, ti njoj pošalji gore u Minhen i ja nju čekam na aerodromu, ja je primim i ahamo sahran, je li tako? I ti bi se ženio. To je ponižavanje žene. Znači, ne treba ni, ne, ti treba da dođeš ovdje i da oboriš glavu ponizno. I da tražiš, da moliš i onda da ti udamo svoju kćerku za tebe. Ne. Danas je postalo, znači, ljudi dođu prije nego što je došao i dobio bilo kakvu dozvolu, on je došao sa vrećom šartova nekakvi. Prvo. To je poniženje za ženu. I ta stvar kod nas je, znači, nema sa islamom ništa kako se čini i kako se braše veze sklapaju, znači, bez ikakvih pravila i principa, to je pogrešno. Znači, žena koja je, kaže poslanica Osaleme, nije dozvoljeno muhrimu da se ženi, niti da se za njega žena udaje. Niti da čak hutbu čini, to je ona zaruka, načelno obećanje za brak. Znači, da zaruči, ni to ne smije ništa. Kada se oslobodiš ihrama,
Ti si sad u ibadetu svoje prozvuče. A hađ je ibadet, je li tako? To je, gdje su ibadet? Što je čovjek u namazu i ovaj, prođe ovaj babo sa svojom djevojkom. I dopadne mu se. U redu. I on mu išareti da sačka da završi. U redu. Sabor, sačekaj da završim namaz, ja ne sam dopala. Ti su namazu živi, to je ibadet. Kad završiš jedan ibadet, onda ima ibadet ženibe. Nema li dva ibadeta u isto vrijeme. Tako ni čovjek koji je šta? Na umri ili na hađu, ne može. Allah, da, Allah, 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 All